Sara Novčić iz 8.2 odeljenja osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi ponela je titulu đak generacije. Tokom osmogodišnjeg školovanja bila je odličan učenik i učesnik brojnih takmičenja. Takmičenja recitatora iz matematike, fizike, nemačkog i engleskog jezika, ali kaže da više voli prirodne nauke. Po meni moj najveći uspeh jeste drugo mesto na okružnom takmičenju iz matematike. Planira da upiše gimnaziju Isidore Sekulić u Novom Sadu, prirodno-matematički smer, a o uspehu u prethodnih 8 godina kaže. Nikada ne treba preterivati učenju, treba stvarno izbalansirati život sa prijateljima i druženje i učenje, i nekako više sam žela da izbalansiram to i nikad se nisam nešto preterano mučila oko škole, uvek mi je nešto išlo sve od ruke. Za sportistkinju generacije proglašena je Ekaterina Saksa, a sportista generacije je Justin Jovanović. Bavim se karateom, treniram u karate klubu Front Stara Pazova. Išla sam na dosta takmičenja za školu i osvajala sam nagrade. Najveći uspjeh mi je bilo republičko takmičenje. Kad sam bila 6. razred, osvojila sam prvo mjesto. Treniram fudbal u fudbalskom klubu Jedinstvo ovdje u Staroj Pazovi, ali nisam imao diplome iz fudbala za školu, nego iz atletike. Uglavnom bila disciplina na 800 metara i najveći uspjeh, tako da kažemo, mi je bilo međuokružno 3. mjesto. Na početku događaja sve je pozdravila direktorka Zorica Jovičić, koja se zahvalila roditeljima na saradnji, na dobrom poslu svojim kolegama i čestitala generaciji 2008. u kojoj je bilo 99 učenika, a 17 nosilaca Vukove diplome. Ovo jeste onako jedna specifična generacija po tome što su bili tako tihi, a ipak veoma radni, veoma uspešni, nametljivi. Onako je zaista jedna divna generacija. Proglašenje najuspješnijih i dodela svedočanstava, posebnih diploma i zahvalnica organizovana je u svečanoj sali Bele zgrade uz prigodan program pesama, muzike i recitacija koji su pripremili učenici sa svojim nastavnicima.